Zanimljivo i atraktivno zamišljeni program predstavljanja turističkih potencijala Šapca imao je svoju publiku. Šabačke barbike sa tačkom pesme Eurovizije okupile su veliki broj publike i za svoj nastup okupile aplauze. Na isteku drugog dana direktor turističke organizacije grada vidno umoran, ali zadovoljan. Danas smo predstavljali ono što jeste ponuda grada Šapca, uže gradskog jezgra kada je reč o kulturno-istorijskom nasleću. Danas su se predstavile i manifestacije, imali smo predstavnike Čivijade, Čivijaškog karnevala, danas su sa nama predstavnici biblioteke bili, kao i jedinstvenog parka nauke. Iako osetno manja poseta sajma u odnosu na prethodnu godinu, mi smo zadovoljni brojem posetilaca na našem štandu. Mislim da smo se izborili za pažnju posetilaca i da smo stvorili već u ova prva dva dana neku bazu potencijalnih turista, zapravo onih ljudi koji su pronašli nešto interesantno u našem gradu, što će ih u narednom periodu i dovesti u Šabac. Predstavljanje jedinstvenog parka nauke u Srbiji u sklopu Centra za stručno usavršavanje također je osmišljeno na zanimljiv način. To je najveći park nauke u Srbiji koji trenutno ima 27 instalacija, do kraja juna ćemo dobiti još 3 nove instalacije, tako da park nauke služi ne samo za gledanje, nego za merenje, izračunavanja, tako da ima dosta tog edukativnog što deca mogu da nauče i profesor se njima. I biblioteka Šabačka imala je čime da se podiči. Biblioteka Šabačka kao temelj kulture grada Šapca ponosi se i svojim odeljenjem za odrasle, ponosi se svojim kolektivom, ponosi se svojim kadrom, tako da dođite u biblioteku Šabačku da zajedno čitamo. Sigurno najaktivniji i najbolji hipodrom u Srbiji sa najviše trkačkih dana u centar pažnje svog predstavljanja stavio je dvodnevnu manifestaciju. Evo, mi smo ovde da promovišemo dvodnevnu manifestaciju koja se 7. put održava u našem gradu, to su Šabačke konjičke svečanosti. Održavaju se 20. i 21. jula ove godine. Centralni događaj ove manifestacije je trka Memorijal kralja Aleksandra. To je trka koja se u Srbiji trčio 1935. godine sa malim pauzama kada je bio drugi svetski rat. Od 55. godine se trči pod imenom pehar predsjednika Republike, kasnije pehar maršala Tita ili pehar Jugoslavije, a od 2001. godine je vraćeno ime Memorijal kralja Aleksandra. 2008. godine trka je premeštena u Šabac i mi imamo obavezu da nastavimo tu tradiciju, da ovu trku održavamo i dalje. Prema svemu viđenom i urađenom, jučerašnji dan na sajmu turizma veoma uspešan, a danas su predstavljeni planina Cer i njeni potencijali, tekeriški peškir Povesmo i manifestacija Cerski marš.